Dobro večer, poštovani gledaoci televizije Melos, pratite Zlatiborsku hroniku. U Čajetini je održana 33. sednica Skupštine opštine Čajetina, na kojoj su odbornici odlučivali o mnogim tačkama dnevnog reda. Na prvoj sednici u junu usvojen je završni račun za prethodnu 2022. godinu koju je obrazložila Zorica Nešković. Prošlogodišnji budžet u iznosu od nešto više od 3,8 milijardi dinara je realizovan kroz dva rebalansa, a preneti budžetski suficit iznosio je oko 10 miliona dinara. Realizovana sredstva, odnosno prihod u budžetu je bio preko 3 milijarde i 400 miliona dinara. Kada se tome dodaju još kompenzacije, odnosno uređenja nekih infrastrukturnih projekata, sredstva investitora, taj budžet je svakako u prethodnoj godini bio preko 4 milijarde. Usvojeni su izveštaje o radu biblioteke Ljubiša Rođenić u Čajetini, vrtića Radost, usvojena je izmena osnivačkih akata javno-komunalnog preduzeća Zlatibor i Gold Gondola, a prvi put je pred odbornicima bio predstavnik novoosnovanog preduzeća Zoohigijena. U planu Zoohigijene i u postupku je nabavka i opremanje veterinarske ambulante koja će biti na Zlatiboru. Samim tim, zbog svakodnevnog skoka cena, morali smo sa dve pozicije u budžetu da prebacimo na sam objekat ambulante da bi mogli da ispoštujemo sve uslove koji su po zakonu i pravilniku ministarstva. Također, paralelno sa tim, radit će se i na pripremi dokumentacije i projektu prihvatilišta koje također planiramo na Zlatiboru. Usvojena odluka o formiranju ustanove kulture i kulturni centar Zlatibor sa sedištem u Čajetini, po čije okrilje prelaze svi zaposleni i imovina dosadašnjeg kulturnog centra Čajetina, kao i objekat kulturnog centra na Zlatiboru. Ideja opštinskog rukovodstva je da se objedine programski sadržaj u objektima na Zlatiboru i Čajetini, kao i da se prošire aktivnosti na delatnosti muzeja i galerija. Najavljeno da će u budućnosti sportski sektor dosadašnjeg kulturnog centra Čajetina biti pripojen turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor. U narednom periodu je planirano da se izvrši osnivanje tog preduzeća, usvoje osnivačke akta i drugi akti bitni za funkcionisanje preduzeća, odnosno ustanove, i cilj jeste da se stvori jedna ustanova kulture koja će se baviti kulturom, koja će se gazdovati sa oba kulturna centra i na Zlatiboru i Čajetini, ali i kućom Ilića od Maršve, rodnom kućom Dimitrija Tucovića i u perspektivi galerijama Obrata Jovanovića i Boža Kovačevića, a druga da bude ustanova koja će se baviti sportom i sportskim aktivnostima, i ona će gazdovati sa obe sportske hale i sa fudbalskim stadionom. Usvojeni su laureati za predstojeći dan opštine koji će biti obeležen svečanom sednicom Skupštine u petak 30. juna u Kulturnom centru na Zlatiboru. Dobitnik Zlatiborske povelje je preduzeće Galens, dok su dobitnici priznanja Dimitrije Tucović na predlog opštinskog veća, preduzeće Delta Plast, destilerija Prezident iz Šljivovice, Udruženje za negovanje narodne tradicije Veterani Zlatibora, profesor Ranko Koprivica, fudbaler Nikola Čumić, doktorka Biljana Pantović, posthumno se nagrađuje Lale Jovanović, dok je na predlog odbornika izglasan za nagradu i doktor ekonomije Željko Spasenić. Na kraju sednice je na predlog predsjednika opštine Čajetina Milana Stamatovića izglasano i ukidanje proširene komisije za planove, čiju nadležnost će preuzeti radna grupa pri Skupštini opštine. U subotu 24. juna u vremenu od 11 do 18 časova i u nedelju 25. juna u periodu od 9 do 16 časova zatvara se deonica puta ka ski centru Torniku u selu Jablanica od mostiće kod separacije do Belog kamena skretanje za Šajnovce. Alternativni putni pravac je Vodice Šajnovci, ski centar Tornik Ribnica. Za sve dodatne informacije dostupan je broj 060-55-42-181. U Kulturnom centru Zlatibor otvorena je izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu u organizaciji Galerije Kulturnog centra, Muzeja Nikola Tesla i Turističke organizacije Zlatibor. U naredne dve nedelje u Galeriji Kulturnog centra Zlatibor posetioci mogu uživati u na mnogo načina posebnoj izložbi posvećenoj jednom od najvećih umova sveta, naučniku Nikoli Tesli. Ova izložba odnedavno gostuje u gradovima Srbije, a u svetu je u nešto većem i zahtevnijem obimu viđena u Buenos Airesu, Kipru, Šangaju, Trstu, Barceloni, Saragosi. Interesovanje za izložbu ovog mističnog srpskog naučnika je sve veća. Mi zaista biramo eminentne ustanove i muzeje kao saradnik
slike koji su pandan našem muzeju, bukvalno na svim nivoima saradnje, jer je zaista kompleksno organizovati jednu takvu izložbu. Ove izložbe koje idu po Srbiji su manjeg obima, ali i tekako su poučne i imamo dosta radnih modela, kao što ste mogli da vidite. Imamo čak i onaj transformator koji svira, pa smo recimo u Japanu imali prigodno izvođenje neke čuvene njihove pesme i Žikino kolo. Nedavno smo imali na Vojnoj akademiji izvođenje tog svirajućeg trafoa Tamo daleko. Pripremiti i preneti jednu ovakvu izložbu nije ni malo lako. Ako putuje sa kontinenta na kontinent, organizacija je izuzetno zahtevna, jer eksponati koji se nose teže od 3 do 5 tona. U planiranju učestvuju arhitekte koji se upoznaju sa izložbenim prostorom, sa tim koji modeli mogu biti prikazani, a potrebno je imati obezbeđenje koje brine o eksponatima kako u transportu, tako i u izložbenom prostoru. Pa onda montaža, demontaža, puno ljudi, puno saradnika, elektroinženjera, zatim ove panele rade kolege koje se bave grafičkim dizajnom, puno ljudi učestvuje. Uz edukativan i zanimljiv film Hronologiju Teslinog života i rada, u obilazak eksponata sinoć je posetioce poveo kustos muzeja Vladimir Perić. Što se tiče same posete muzeja, ona je, da tako kažemo, najveća maltene u celom regionu i od tog broja svakako negde 80% čine strani turisti. A ono što se kao pokazuje kao nekakva, da tako kažemo, činjenica turistička, odnosno kada sagledavate uopšte broj turista i tako dalje, to je svakako Teslin transformator. Vi ovde imate priliku da vidite, da tako kažemo, malu verziju, odnosno jedan Teslin transformator sa izlaznim naponom od 120.000 volti. Mi imamo sličan takav u muzeju, ali imamo i jednu veću verziju sa izlaznim naponom od 500.000 volti. To je negde najatraktivniji u eksponat muzeja. Muzej Nikola Tesla je jedinstvena institucija kod nas i u svetu. Poseduje najveću zbirku dokumenata o životu i radu ovog svetskog naučnika i time doprinosi širem i jasnijem uvidu o velikom doprinosu nauci i društvu koji je Nikola Tesla svojim plodonosnim radom podario celom čovečanstvu. Do obilaska muzeja u Beogradu posetite izložbu u Kulturnom centru Zlatibor koja će zadovoljiti vašu radoznalost i zagolicati želju da saznate još više. Svečanost povodom dodele priznanja Vitez Srbije u okviru manifestacije Vidovdanske kulturne svečanosti biće održana u četvrtak 29. juna u Kulturnom centru Zlatibor sa početkom 18 časova. Po završetku svečane dodele priznanja biće izvedena predstava Knjiga o Milutinu. Na meču koji je odigran između fudbalskog kluba Čajetina i fudbalskog kluba Ježevica, Čajetinci su ostvarili ubedljivu pobedu. Čajetina je sigurnom igrom došao do pobede na meču u kojem je jedan bod bio dovoljan da se obezbedi prvo mesto. Strelci za pobedu vrednu najvećeg uspeha u klubskoj istoriji bili su Aleksandar Savić u 12. minutu i kapiten Marko Kostadinović u 84. Domaći su u ranoj fazi meča došli do vojstva što ih je oslobodilo pritiska. I ekipa iz opštine Požega imala svojih šansi, naročito u drugom poluvremenu, ali je Čajetina bila bliža pogotku. U finišu meča dileme o pobedi razrešio je Kostadinović posle jedne od nekoliko dobrih dubinskih lopti. Na kraju utakmice poslednje kola u ovoj sezoni počelo je veliko slavlje domaćih igrača sa brojnom publikom, a navijači su napravili i bakljadu kojom su ulepšali sportski ambijent. 8 godina smo od osnivanja, da kažem, osnivanja ovog kluba i promene imena u fudbalski klub Čajetina. 8 godina smo težili ovom cilju i evo konačno, posle toliko vremena, konačno uspeli da to i ostvarimo. Ovom prilikom bih se zahvalio ekipi, svakom igraču posebno, svakom pojedincu, svakoj osobi koja je pomogla naš rad u ovom prethodnom periodu, koja je prepoznala ono čemu mi težimo, a opet kažem, to su naši momci, naši ljudi ovdje na ovom našem terenu i mi ćemo sad u ovom narednom periodu pokušati da vratimo sve naše momke koji igraju tu u okolini, koji igraju taj zonski rang, koji igraju Srpsku ligu, da dođu ovdje i da kažem opet od Zlatibora ne postoje bolji uslovi, treba napraviti dobru atmosferu, dobar klub, dobru ekipu i nastaviti naravno s ovim radom.
Najbolji tim ove lige je u ovoj sezoni pokazao ispravnost fraze o miksu mladosti i iskustva u ekipi, s obzirom da su i mlađe i starije snage u timu pokazivale dobre partije. Jedan od najiskusnijih, napadač Nemanja Kutlešić, je objavio kraj karijere u 36. godini, simbolično okačivši kopačke na ogradu stadiona. To je kod nas u klubu, nas par igrača koji smo već tu preko 15 godina, pričali smo među sebe da smo već kao bonus i počeli da jurimo rang, evo sada na odlasku u penziju smo ispunili taj cilj. Mislim da je dosta, 15 godina samo aktivnog igranja u Čajetini sa jednim prekidom od 6 mjeseci, godinu dana. Imaju deca koja su mnogo mlađe od nas, neko oni igraju taj zonski rang takmičenja, a ja ću im biti najveći navijač i uvek podrška. Ekipa koju vode Oliver Lazarević i Željko Stanić je sezonu završila na prvom mjestu petog ranga sa 76 osvojenih bodova iz 30 utakmica. Upisane su 24 pobjede, od toga 15 uzastopnih, čime je prolećna sezona odrađena bez izgubljenog boda. Višesava je ostala na 2 boda manje, dok je treće mjesto zauzela upravo Ježevica. U narednoj sezoni Čajetina će igrati u zapadno-moravskoj zoni sa timovima kao što su Jedinstvo Putevi, Sloboda Čačak, Sloga Bajina Bašta, Sevojno, Zlatar Nova Varoš. Poštovani gledalci, bilo bi ovo sve u Zlatiborskoj hronici. Hvala na pažnji.